Noć u kojoj se smijemo, plačemo, razmišljamo, veselimo se, gledamo, vičemo, komentiramo, plešemo, plješćemo i učimo. na francuskom bugarskom i slovenskom, u Plzenu, Beču, Virovitici, jer slavimo, ljubimo i volimo, glumce na pozornici, zvukove orkestra. boje reflektora, koji govore tko smo. i što smo. Noć kazališta 16. studenoga 2013. Posjetite www.noc-kazalista.com. Ne propustite Noć kazališta u Osijeku. 16. studenoga od 19:30 budite dio radne probe baleta Orašar, Pjotra Iljiča Čajkovskog. Uživajte uz dogodovštine iz života Šokice Janje, koju izvodi Vesna Morez i tamburaši, a za kraj koncert zabavne glazbe Dine Jelušića uz kazalištarce kakve još niste čuli. Dođite, budite i vi dio Europske kazališne noći, u kojoj smo vam pripremili brojne sadržaje. Informacije o programu na telefon blagajne HNK u Osijeku 220749. Ulaz je slobodan. Vaš osječki HNK, medijski pokrovitelji, Glas Slavonije i Slavonski radio.